Specijalizovana agencija za razvoj softvera za slijepe korisnike računara, agencija Insert, izradila je 2 softvera koji se mogu koristiti za glasanje na izborima. Posebnu pažnju posvetili smo prilagođavanju softvera za potpuno slijepe osobe, slabovidne, teško pokretne i nepismene. U narednih nekoliko minuta predstavit ću vam kako funkcioniše ovaj softver za glasanje putem telefona. Dobrodošli na izbore. Poslije zvučnog signala upišite broj za identifikaciju. Sada ću pisati šifru da bi mogao da pristupim glasanju. Broj je prihvaćen. U svakom momentu možete pritisnuti 1 da dobijete pomoć. Brojevima 2 i 8 krećete se po listi. Brojem 5 ulazite u pojedinačni pregled ili izlazite iz njega. Brojevima 4 i 6 krećete se između glasačkih listića. Zvijezdicom zaokružujete stavku. Tarabom završavate glasanje. Glasački listić 1. Izbor za predsjednika. Lista od 8 stavki. 1. Filip Filipović, Stranka akademskih radnika. Znači pritišćem 8 da pređem na drugu stavku. 2. Marko Marković, Savez poštenih političara. Ponovo pritišćem 8. 3. Hasan Hasanović, Evropska kulturna stranka. 4. Valentina Hasanbegović, Stranka nezaposlenih ekonomista. Evo njoj dajem glas, Valentini. Pritišćem zvijezdicu. Da li je vaš izbor? Valentina Hasanbegović, Stranka nezaposlenih ekonomista. Pritisnite zvijezdicu da potvrdite ili nulu da odustanete. Evo, pritišćem ponovo zvijezdicu. Valentina Hasanbegović. Zaokruženo. 4. Valentina Hasanbegović, Stranka nezaposlenih ekonomista. Sada prelazim na drugi listić. Glasački listić 2. Izbor za Parlament Federacije Bosne i Hercegovine. Predstavnički dom. Lista od 15 stavki. 1. Savez poštenih političara. Isto znači koristim broje 2 i 8 se krećem po listi. 2. Stranka muzičkih kritičara. Evo dobija glas. Stranka muzičkih kritičara. Da li je vaš izbor? Stranka muzičkih kritičara. Pritisnite zvijezdicu da potvrdite ili nulu. Znači, potvrđujem sa zvjezdicom i pritisnuo sam zvjezdicu. Zaokruženo. 2. Stranka muzičkih kritičara. U svakom trenutku pritiskom na broj 1 možete dobiti pomoć. Brojevima 2 i 8 krećete se po listi. Brojem 5 ulazite u pojedinačni pregled ili izlazite iz njega. Brojevima 4 i 6 krećete se između glasačkih listića. Zvijezdicom zaokružujete stavku. Tarabom završavate glasanje. Glasanje završavam sa tarabom. Pritisnite ponovo tarabu da potvrdite kraj glasanja ili nulu da nastavite glasanje. Evo, ponovo tarabu pritišćem. Vaše glasanje je završeno. Pritisnite zvjezdicu ako želite da preslušate vaš izbor. Glasali ste ovako. Glasački listić 1. Izbor za predsjednika. Valentina Hasanbegović, Stranka nezaposlenih ekonomista.
Glasački listić 2. Izbor za Parlament Federacije Bosne i Hercegovine. Predstavnički dom. Stranka muzičkih kritičara. Hvala što ste glasali. U nastavku prezentacije poslušajte kako funkcioniše softver na računaru. Dobrodošli na izbore. Poslije zvučnog signala upišite broj za identifikaciju. Sada ću upisati šifru kako bi mogao pristupiti glasanju. Broj je prihvaćen. Brojevima 2 i 8 krećete se po listi. Brojem 5 ulazite u pojedinačni pregled ili izlazite iz njega. Brojevima 4 i 6 krećete se između glasačkih listića. Zvijezdicom zaokružujete stavku. Tarabom završavate glasanje. Glasački listić 1. Izbor za predsjednika. Lista od 8 stavki. 1. Filip Filipović, Stranka akademskih radnika. Sada ću prijeći na drugi glasački listić. Glasački listić 2. Izbor za Parlament Federacije Bosne i Hercegovine. Predstavnički dom. Lista od 15 stavki. 1. Savez poštenih političara. Sada ću sa brojem 8 prijeći na drugu stavku. 2. Stranka muzičkih kritičara. 3. Fudbalsko-nogometna patriotska stranka. 4. Koalicija za bolji život. 5. Tom Cruise, nezavisni kandidat. 6. Demokratska partija nezavisnih socijalista. 7. Stranka slobodnih umjetnika. Da bi čuo koji su kandidati Stranke slobodnih umjetnika, pritisni broj 5. Otvorena je lista. Lista od 6 stavki. 1. Haris Jutanović. 2. Borko Ljukić. 3. Jelena Dosić. 4. Lamija Mirlić. Evo, dobija glas, znači sada pritišćem zvijezdicu. Da li je vaš izbor Stranka slobodnih umjetnika? Lamija Mirlić. Pritisnite zvjezdicu da potvrdite ili nulu da odustanete. Stranka slobodnih umjetnika. Zaokruženo. 4. Lamija Mirlić. Sada prelazim na drugi glasački listić, znači pritišćem broj 6. Glasački listić 3. Izbor za Skupštinu kantona. Lista od 13 stavki. 1. Bankarska partija prosperiteta. 2. Stranka muzičkih kritičara. 3. Fudbalsko-nogometna patriotska stranka. Evo, glasam za fudbalsko-nogometnu patriotsku stranku. Da li je vaš izbor Fudbalsko-nogometna patriotska stranka? Pritisnite zvjezdicu da potvrdite ili nulu da odustanete. Fudbalsko-nogometna patriotska. Zaokruženo. 3. Fudbalsko-nogometna patriotska stranka. 4. Građanska dječja stranka. Ako pokušam ponovo da glasa na tom istom listiću, dobit ću ovu obavijest. Glasački listić je popunjen. Znači, 4. Građanska dječja stranka. Ne može se desiti da se glasa dva puta na istom listiću. Glasački listić 4. Izbor za općinsko vijeće. Lista od 5 stavki. 1. Formalno-neformalna stranka. Kada hoću da završim glasanje, znači pritišćem tarabu. Pritisnite ponovo tarabu da potvrdite kraj glasanja ili nulu da nastavite glasanje. Ponovo pritišćem tarabu. Vaše glasanje je završeno. Pritisnite zvjezdicu ako želite da preslušate vaš izbor. Glasali ste ovako. Glasački listić 2. Izbor za Parlament Federacije Bosne i Hercegovine. Predstavnički dom. Stranka slobodnih umjetnika. Glasački listić 2. Izbor za Parlament Federacije Bosne i Hercegovine. Predstavnički dom. Lamija Mirlić. Glasački listić 3. Izbor za Skupštinu kantona. Fudbalsko-nogometna patriotska stranka. Hvala što ste glasali. I tako smo završili glasanje.